Čak ni rat nije spriječio ljubitelje plivanja da osnuju plivački klub Zmaj Alpam. U više od dvije decenije rada takmičari kluba postigli su brojne uspjehe, dok su nastupi na olimpijadama najveća ostvarenja koja bilježi ovaj klub. No koronavirus je zaustavio dinamiku rada koju su imali, a sada se plivači nakon više mjesečne pauze pokušavaju vratiti u pravu formu. A sada još uvijek nema takmičenja u najavi, znači negdje tamo u augustu, odnosno septembru mjesecu mogli bi biti neka takmičenja, ali za sada još uvijek rano i još uvijek nemamo potvrde ni od plivačkih saveza da bi se neka takmičenja mogla održati. Tako da za sada se samo bavimo trenažnim procesom i nadamo se što boljim pripremama da se možemo što bolje pripremiti za nadolazeća takmičenja. Prvobitni cilj kluba je okupljanje djece oko plivanja i on je i dalje u potpunosti ispunjen. Među velikim potencijalima ovog kluba je i Zarina Vrabac, već 3 godine trenira, a zabilježila je nastupe u brojnim gradovima. Išli smo na razna takmičenja, išli smo svugdje, putovali smo i baš je bilo lijepo. A jako mnogo mi je falilo i poželjela sam da plivam i evo jedva čekala sam da uđem u bazen. Tuzlanski plivači treniraju u bazenu hotela Tuzla koji je nekada bio dovoljan za vrhunska ostvarenja. Ipak stvari se mijenjaju. Sarajevo i Banja Luka su u međuvremenu dobili olimpijske bazene. Već sada tuzlansko plivanje, možemo reći, kaska za tim plivačkim rezultatima. I evo nekako mi smo u prijednom periodu imali primat, kažem, učestvali smo na olimpijadama, bili smo redovni učesnici svjetskih i evropskih prvenstava. Međutim, jednostavno ograničeni smo na 25-metarski bazen u našem gradu i nemamo uslove trenirati u olimpijskom bazenu i to je u startu, tako kažem, onda jedan veliki hendikep. Ali bez obzira na to, naša djeca, što se tiče BH plivanja, djeca iz plivačkog kluba Zmaj Alpam, ali iz Tuzle, pariraju rame uz rame, tako kažemo, svim plivačima iz Bosne i Hercegovine. Ovaj hendikep ne primijeti se na takmičenjima najmlađih, dok je on vidan u juniorskim i seniorskim kategorijama kada su bolji uslovi potrebni. Stoga je za mlade iz Tuzle, ali i za cijeli region sjeveroistočne Bosne, nužan mnogo veći bazen. Evo, nadamo se ne samo za plivačke klube u gradu, nego za opšte sport u gradu, za svu djecu u gradu. Veći bazen bi privukao sigurno puno više djece, puno više klubova, vaterpolo klubova, ronilački klubova itd. Svi ti vodeni sportovi bi se mogli odvijati na tako jednom velikom bazenu. Za sada je ova ideja samo želja zaljubljenika u plivanje. Konkretnih poteza, ali ni priča o većem bazenu u javnosti nema. S druge strane, iz kluba se nadaju da neće biti spriječeni u novembru organizirati najstarije plivačko takmičenje Samir Ćirak Ćiro. Tada će svoje vještine pokazati i Zarina Vrabac. Pokazat ću vam kako se pliva tehnika delfin.